20 sekundi, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13. Pasivno. Ne zaustavljajte taj sat. Još 12 sekundi, ili pasivno? Jeste. Sudija je ipak digao ruku. Šta da radimo sad? Pa sigurno ćemo probati 2 na 2 sa pivotom da izvučemo još jedan faul. A taj faul bi bio presudan. Jer će vrijeme sigurno 5, 6, 7 sekundi steći. Mladene, ti prati igru, ja ću pratiti sat. 12 sekundi do kraja, 19-18. Ševaljević mora da bude miran. Roganović treba da uzme ovu loptu. Ševaljević. Ševaljević nas je odveo u Španiju. Dosta moje priče, uživajte ovim emocijama. Sudijskog dodatka. Vukčević, i dalje Vukčević. Savić. Op, gol! Gol! 2-2! Crna Gora je sada u baražu! Izjednačili smo u prvom minutu sudijskog dodatka. Kakva je to bila lopta sa desne strane! Nepunih 4 sekunde do kraja. Srbija vodi 71-70. Moramo da krenemo ispod koša. Nemanja Bjelica umjesto Mačvana. Nikola Ivanović dobija loptu sa sredine terena. Pobjeda! Nikola Ivanović je ubacio koš sa sredine terena. 73-71. Pobjeda u areni. Crna Gora na putu se plasira na prvenstvo Evrope. Bolji smo od Srbije u sred Beograda. 73-71. Kakva trojka Nikola Ivanovića. Anförda utav comebackande Petar Kapisuda så tog man tag i nationalsången själva till rungande applåder från publiken på Hovet.